Ne opada broj građana koji zbog simptoma infekcije koronavirusom odlaze na pregled u COVID ambulantu Doma zdravlja u Dimitrovgradu. Za njihovo zbrinjavanje od 7 do 19 sati angažovani su jedan lekar i dve medicinske sestre, dok su tokom noći za to zaduženi lekari hitne pomoći. Mi smo imali do sada između 10 i 15 pacijenata pozitivno, do 5-7 pneumonija dnevno. COVID ambulanta je svakodnevno puna. Imamo između 80 i 90 pregleda dnevno, to je samo u COVID ambulanti za odrasle. U COVID ambulanti za pedijatrijsku populaciju također se javljaju, znači, određen broj. U zadnje vreme je to malo manje, bilo je između 20 i 30 pregleda dnevno, sada se to nešto malo stišava. Zdravstveni sistem u Dimitrovgradu je preopterećen, kaže direktor ove ustanove dr. Robert Petrov. Kadrovski kapaciteti su popunjeni s obzirom da radimo dodatne stvari kao što su COVID ambulante, kao što je vakcinacija. To su kapaciteti koji su pre COVID, da kažem, ere bili angažovani. Pacijenti su nezadovoljni jer čekaju, ljudi koji rade non stop, odmori su korišćeni, vrlo kratki periodi odmora. Svi kapaciteti su, da kažem, na izmaku snaga. Zbog nepovoljne epidemiološke situacije, Srbija je još uvek na crvenoj listi Bugarske, odnosno državljanima Srbije nije dozvoljen ulazak u ovu zemlju, što predstavlja veliki problem za građane koji žive u pograničnim mestima. Mnogi stanovnici su navikli da neke svoje, pa da ne kažem, svakodnevne potrebe zadovoljavaju u Republici Bugarskoj, dakle idu, kupuju. Ovi što rade nisu ugroženi zato što je Bugarska njima dozvolila da mogu da prelaze granicu. Studenti nisu ugroženi, ali s druge strane ugroženi su njihovi roditelji, tako da roditelji studenta ne mogu da odu ni na koji način u Bugarsku, pogotovo ako nemaju bugarsko državljanstvo. Ambasador Ljović je više puta intervenisao, pokušavao da na neki način da se ublaži ta situacija, da prosto omoguće svima ko hoće, znači, da uđe sa određenim uslovima. Zabrana ulaska u Bugarsku se ne odnosi na decu mlađu od 12 godina, putnike u tranzitu, pogranične radnike, učenike, studente i doktorante koji putuju u Bugarsku radi školovanja, kao i na bugarske državljane i strane državljane sa regulisanim boravkom u Bugarskoj i članove njihovih porodica. Također i državljane Evropske unije, Evropske ekonomske zajednice i Švajcarske konfederacije. Srbija je još 15. septembra svrstana među države u crvenoj zoni po opasnosti zaraze koronavirusom.